Nova predstava Grad pozorišta Gradiška pod nazivom Ljubav premijerno će biti izvedena u Gradiškom kulturnom centru u nedjelju 30. septembra sa početkom u 20 časova. Predstavu je po tekstu Mareja Šizgala režirao Zlatan Vidović. To je jedna pitka komedija koju smo mi prebacili ovdje. Znači, predstavu smo dramatizovali, adaptirali i ona se dešava u Gradišci na Keju. Kej, kao što svi znate, je mjesto gdje smo svi bili, gdje su se mnoge ljubavi rodile, gdje su mnoge ljubavi doživjele svoj kraj, gdje su se desila velika prijateljstva, velika neprijateljstva i raznorazni događaji su se desili bukvalno na Keju, koji je jedan od zaštitnih znakova našeg ovog lijepog grada. I mislim da je to isto jedan veliki, veliki faktor u stvari, velika stvar što smo uspjeli nekako da to kultno mjesto približimo publici kroz pozorište i kroz igru naših glumaca. Ovo je jedna prije svega glumačka predstava. U ovoj predstavi igraju tri glumca. Dva glumca su iz Gradiške, Admir Mešić koji je član Grad pozorišta, Đorđe Janković kao gostujući glumac iz Dječjeg pozorišta Republike Srpske i Miljka Brđanin, ovogodišnja dobitnica Stjerine nagrade iz Narodnog pozorišta Republike Srpske. U predstavi igram lik Harija Filipovića. Harije je čovjek koji je mnogo obećavao u srednjoj školi. Poslije toga je putovao, pa se razočarao sve svašta, ljubav najviše. U ovoj predstavi se priča o ljubavi, to je glavna tema. Svi traže ljubav, svi likovi u toj predstavi, pa tako i Hari. Ja se nadam da će se publici svidjeti kako smo mi to spremili, zato što smo se puno potrudili, puno uložili sebe, svi mi, čitava ekipa, i ja mislim da je ova predstava koja će pa na neki način pomjeriti granice pozorišta u ovom našem gradu, u Gradišci. Ja igram Mitra Danilovića, jednog lokalnog, da kažem, švercera, čovjeka koji se snalazi u ovom vremenu na svaki način kako da dođe do novca, koji je razočaran u to zato što nema ljubavi. I veoma izazovna uloga, možda i najveći zalogaj za mene u mojoj karijeri. Mislim da ćemo opravdati zahtjeve našeg reditelja Zlatana Vidovića i da će ovo biti premijera u skladu i sa našim jubilejem ove godine, to je 10 godina rada Grad pozorište, mislim da će biti krunisano na najbolji način. Moja uloga u ovoj predstavi je uloga Jelene. Ja ne bih sad nešto pričala puno detaljima, pozivam gledaoci i publiku da dođu da pogledaju predstavu, mislim da će uživati u njoj. Tema predstave je ljubav, mislim da je bitno baviti se tim jer živimo u nekim vremenima kada je sve suprotno od ljubavi i treba se vratiti tome i nekako boriti s tim, tako da dođete, pogledajte predstavu, nadam se da ćete uživati. Značajan dio predstave čine kabaretski i stand-up elementi. Video projekcije za predstavu radio je Zoran Pilipović, a muziku Milan Malešević i Angel Božić. Zbilja zadovoljstvo bilo učestvovati u ovom projektu i dalje, još to aktuelno, još završavamo neke sitnice. Ekipa je odlična bila, iako je bilo nekih sitnih, stresnih situacija, sve je to onako vrlo, vrlo pozitivno bilo i na kraju krajeva produktivno. Jeli? Nadam se da će i gledalci na neki način da osjete tu našu neku interakciju. Jeli? Bilo mi je zadovoljstvo raditi, uživao sam proteklih 7 dana i nadam se da nam ovo nije posljednja saradnja. Producent predstave, direktor Grad pozorišta Draško Vidović, nada se da će ovo pozorište uskoro postati javna ustanova. Zahvalio se svima koji godinama podržavaju njihov rad. Htio bih da se zahvalim opštini Gradiška koja nas podržava i zaista bez te finansijske pomoći njihove i stalne podrške naš rad bi, hvala Bogu, bio nemoguć jer za pozorište su potrebne pare. Kulturnom centru u kojem radimo i čije resurse koristimo i osoblju kulturnog centra i direktoru. Htio bih da se zahvalim i Ministarstvu prosvjete i kulture koje podržava naše projekte povremeno, evo sad ovaj su konkretno podržali. Na konferenciji za novinare rečeno je da će nakon premijernog izvođenja u nedjelju 30. septembra prva repriza predstave Ljubav biti odigrana utorak 9. oktobra u Kulturnom centru.